Dobrodošli na još jedno predavanje iz serije posvećene odnosu Srbije i Evropske unije. Ja sam o ovome već govorila kad smo uopšte obrađivali pojedinačna poglavlja koja je Srbija do sada otvorila. Ali uopšte nije na odmet podsjetiti se na to poglavlje 23, zato što je ono, kao što reče malo prije jedan posetilac, poglavlje koje simbolizuje vladavinu prava, odnosno odnosi se na vladavinu prava. A vladavina prava je ne samo zato što Evropska unija traži i zato što je to nekakav standard kome se teži, već je to nešto što je apsolutno poželjno, potrebno i neizostavno za svaku iole normalnu demokratsku državu. Dakle, ovo predavanje podelit ću, govorit ću danas zapravo o dva aspekta iz poglavlja 23, to su pravosuđe i korupcija, a sledeći put ćemo osnovna prava i slobode izražavanja. Bilo bi previše kad bi sve bilo u previše informacija, previše tih pravničkih formulacija zapravo za jedno predavanje. Dakle, ovaj godišnji izveštaj o napretku svake pojedinačne zemlje prema Evropskoj uniji se objavljao jednom godišnje i sada se, početkom juna se objavio najnoviji izveštaj. Zašto, to je samo uvod u naše današnje predavanje, samo da vas podsjetim da upravo ovo što sam na početku rekla, da je elementi vladavine prava jesu da postoji pravosudni sistem koji dobro funkcioniše, zatim da korupcija se pokuša da se iskoreni, odnosno da bude uspešna borba protiv korupcije, ali i naravno poštovanje osnovnih prava i sloboda, među kojima je sloboda izražavanja jedna od važnijih. Koliko je zapravo važna tema vladavine prava, odnosno poglavlja 23, govori nam u prilogi činjenica da je i Savet ministara na samitu koji je održan 18. juna ove godine, dakle nakon objavljivanja izveštaja, posebno naglasio u svom zaključku koji se odnosi na Srbiju da u vezi da Srbija mora da insistira, odnosno da se u Srbiji mora insistirati na nezavisnosti i efikasnosti pravosuđa. Zatim, to uključuje i promene Ustava i potrebno je više konkretnih rezultata u borbi protiv korupcije, protiv organizovanog kriminala i pranja novca. U nastavku, dakle, Savet ministara kaže da takođe neophodan je napredak u oblasti slobode izražavanja i kada je reč o medijskoj strategiji, da je ona usvojena, ali da mora hitno da bude primenjena na inkluzivan i transparentan način. Zašto sam sad ubacila i ove zaključke saveta? Zato što do sada kritike upućene vladavini prava dolaze najčešće od komisije. Ovakva kritika, zapravo, ovo možda ne zvuči kao ozbiljna kritika, ali jedna vrlo ozbiljna kritika, kada dođe od saveta ministara, to onda je direktno povezano sa ulogom koju poglavlje 23 ima u procesu pristupanja, a to je da ono može da bude blokirajuće poglavlje. To znači da, prema mom mišljenju, Savet može da upotrebi tu mogućnost da se blokiraju pregovori ukoliko Srbija nastavi da ovako hronično i sistematski ne poštuje vladavinu prava. Dakle, takvi zaključci koji se odnose baš na vladavinu prava i na Srbiju su upozorenje da može da se iskoristi ta klauzula da se zaustave pregovori o pristupanju. Samo zato smo pomenuli sada Savet, iako nam je tema komisije. Dakle, tri nedelje ranije je ovaj godišnji izveštaj izašao prije ovog samita i u njemu se intenzivno preovladava taj utisak da Srbija mora mnogo više da uradi u oblasti vladavine prava. Neka opšta ocena kada je reč o poglavlju 23 jeste da postoji neki nivo pripremljenosti za primenu pravnih tekovina Evropske unije u ovoj oblasti, ali taj napredak je ograničen. Šta to znači? Znači da je korupcija i dalje prisutna u mnogim oblastima, znači da nam je pravosuđe i dalje pod velikim uticajem politizacije, znači da u pogledu osnovnih prava da je taj okvir uspostavljen, ali da postoje nekakvi relativno česti slučajevi nepostojanja primene u praksi, a u pogledu slobode izražavanja gotovo nikakav napredak nije postignut. Dakle, to je ovako jedna opšta ocena za celo poglavlje 23, iako nam ova dva slede sledeći put ove poslednje dve oblasti.
U vezi sa poglavljem 23 postoji neki akcioni plan koga se Srbija pridržava, koji je usvojen pre početka pregovora o pristupanju 2016. Pre početka pregovora zapravo je bilo prvo poglavlje koje je otvoreno 2016. godine. Međutim, trenutno mora da se revidira taj akcioni plan, dakle, baš zbog svih ovih nedostataka i svih ovih kritika mora da se usvoje neke novi plan sa novim merama koje bi trebalo da se poštuju u praksi. Dakle, prva oblast u okviru poglavlja 23 jeste pravosuđe. Neke generalne ocene komisije u vezi sa pravosuđem jesu postoji nekakav nivo pripremljenosti u oblasti pravosuđa za primjenu evropskih standarda. Prošlogodišnje preporuke su donekle samo sprovedene i ono što je ostvaren napredak u toj oblasti jeste da je smanjen broj izvršnih predmeta. Dakle, nije smanjen toliko da one ne postoje, ali je smanjen u odnosu na prošlogodišnje stanje. Vidjet ćemo kasnije koliko je smanjen. Ali ono što je alarmantno u ovoj oblasti jeste da obim političkog uticaja na pravosuđe je veliki. Dakle, i o tome ćemo nešto kasnije reći. Ono što se Srbiji savjetuje u ovom pogledu, što treba da uradi sledeće godine, da bi napredovala, dakle, u sprovođenju vladavine prava, a odnosi se na sudstvo, jeste da se jača nezavisnost sudstva i samostalnost tužilaštva, zatim upravljanje karijerom pravosudnih nosilaca funkcija, ali i disciplinskog postupka koji se odnosi na sudije i tužioce. Takođe, treba da se obezbedi da u praksi se primeni to da institucije koje su nezavisne, koje treba da budu nezavisne, koje su formirane kao nezavisne, a to su Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca, da mogu da preuzmu svoju nezavisnu ulogu i da u potpunosti obavljaju posao koji im je poveren. Takođe, što još treba da Srbija uradi, jeste da usvoji i sprovede neke strategije koje se odnose na upravljanje ljudskim resursima za celokupno pravosuđe, ali i da se uspostavi jedinstven sistem, centralizovan sistem upravljanja sudskim predmetima, što bi trebalo da dovede do merljivog poboljšanja efikasnosti i delotvornosti pravosudnog sistema. Glavni dokument, rekla sam, dakle, za celo poglavlje akcioni plan, ali za pravosuđe je dokument važan, nacionalna strategija za reformu pravosuđa između 2013. i 2018. Dakle, ona je istekla i trenutno je njeno obnavljanje u toku. Prvi element pravosuđa jeste nezavisnost i nepristrasnost. Kakva je situacija na tom planu? Komisija kaže da Srbija treba da uspostavi potpuno objektivan, transparentan i na zaslugama zasnovan sistem za izbor na pravosudne funkcije, premeštaj i unapređenje sudija i tužilaca u skladu sa standardima koji su postoje u Evropskoj uniji, odnosno u državama Evropske unije. Međutim, vratimo se na taj deo, pritisak na pravosuđe je veliki. Vladini funkcioneri, ovo sve piše u izveštaju, dakle, nije moja interpretacija, to je vrlo eksplicitno stoji, da funkcioneri dalje nastavljaju da daju javne komentare o istragama i sudskim postupcima koji su u toku, ali i o nekim pojedinačnim sudijama i tužiocima. Toga smo svedoci, dakle, to ne piše samo u izveštaju, nego smo svedoci da se neke sudije u javnosti optužuju. Dakle, to je apsolutno uticaj na pravosuđe i sam Visoki savet sudstva, ono nezavisno telo je izdao nekoliko saopštenja kao odgovor na te javne komentare. Dakle, prosto to nije nešto što nije dozvoljeno, što ne bi trebalo da bude dozvoljeno. Kada je reč o odgovornosti nosilaca pravosudnih funkcija, ono što je dobro jeste da je i pozitivno u celom tom napredak je zapravo što je uspostavljen disciplinski postupak za sudije i tužioce. Tokom 2018. je taj disciplinski tužilac obradio 152 disciplinska izveštaja i čak je u 5 slučajeva pokrenut postupak. Čak u 5, dakle, odnosno na 152, možda to nije velika proporcija, ali je bitno da je ta komisija izrekla određene sankcije, znači u tih 5 slučajeva je 5 sankcija izrečeno, a to je da su neki su javno upozoreni, neki imaju zabranu napredovanja, neki su dobili smanjenje plate, a samo u jednom slučaju je nastupilo razrešenje. Dakle, ipak se na tom polju i na tom planu nešto dešava pozitivno.
Kada je reč o stručnosti i osposobljenosti nosilaca pravosudnih funkcija, trenutno u Srbiji postoje dve kategorije kandidata koji ulaze u pravosudni sistem. To su diplomci Pravosudne akademije i oni koji pripadaju Udruženju sudskih i tužilačkih pomoćnika. Postojanje jedne nacionalne pravosudne akademije kao jedine ulazne tačke za tu sudijsku profesiju na nivou osnovnog suda govoreći je dobra stvar u smislu ojačavanja stručnosti i kvaliteta tih kadrova. Dakle, i tu imamo isto relativno jedan napredak. Uopšte posmatrano kakav je kvalitet pravosuđa u zemlji, ne postoji sistematski pristup stručnom usavršavanju kroz obuku pravosudnih kadrova. Takođe, postoji potreba za revizijom zakona o parničnom postupku, ali i zakona o krivičnom postupku u nekim aspektima, posebno one aspekti koji se odnose na upravljanje dokumentima i snimanje saslušanja, što je u skladu sa nekim evropskim standardima i najboljom praksom. Takođe, ono što je problem u srpskom pravosuđu jeste što se ono oslanja još uvek na više aplikacija za upravljanje sudskim predmetima i te aplikacije nisu međusobno povezane. Neophodno je da se uspostavi jedan sveobuhvatan sistem na nivou čitave države kako bi prosto bilo lakše mreži sudova i tužilaštva da reaguju. E sad, da bi oni reagovali, došli smo do efikasnosti. To je ono što nadzire Vrhovni kasacioni sud, a što je tokom prošle godine broj izvršnih predmeta smanjen za 78.135. Ako znamo da je taj broj zaostalih predmeta 781.137, dakle 10% je tokom prošle godine jeste smanjen broj predmeta, ali nam ostaje još ovih 90% zaostalih. I to najveći broj zaostalih predmeta jeste na nivou osnovnih sudova, skoro preko 85%. Ono takođe u vezi sa efikasnošću jeste da Srbija mora da jače se posveti domaćem procesuiranju ratnih zločina na svim nivoima. Nešto se uradilo na tom planu, ali još uvek to u praksi sporo funkcioniše. Drugi element našeg poglavlja 23 jeste borba protiv korupcije. I na ovom planu, kao i u pogledu pravosuđa, postoji neki izvestan nivo pripremljenosti. Ali i ovde je napredak ograničen i nema vidljivog, merljivog uticaja u reformi na oblast borbe protiv korupcije. Za razliku od pravosuđa, gde i ima nekakvih momenata pomaka, ovde već stvari stoje malo drugačije. To nije autentično i jedinstveno samo za Srbiju, to je jedna raširena pojava karakteristična za sve države Zapadnog Balkana, ne samo za sve države Zapadnog Balkana, već i na neke nove članice Unije, poput Bugarske i Rumunije, sada sve manje, ali kada su postale članice, i to pitanje još uvek nije bilo rešeno kod njih. Dakle, nije Srbija crna vrana, mada ovo nisu neke reči za tešenje, ali prosto tako je kada je reč o korupciji. U Srbiji jeste usvojen zakon o sprečavanju korupcije, to je ranije bio zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije i to je nedavno, znači pre dva meseca je usvojen taj revidirani zakon. Kada je reč o prevenciji korupcije, kada je reč o suzbijanju korupcije, imamo neki drugi zakon od prošle godine, od marta 2018. To je zakon o organizaciji nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije. Organi za sprovođenje ovog zakona još uvek nisu uspostavili kredibilnu evidenciju nezavisnih gonjenja i okončanih predmeta korupcije na visokom nivou. Dakle, jeste ovaj zakon usvojen, ali to još uvek nije potpuno sistematizovano. Šta komisija savjetuje da Srbija treba da uradi do sledeće godine na ovom planu? Jeste da unapredi upravo ovu evidenciju o istragama, optužnicama i pravosnužnim presudama u predmetima korupcije na visokom nivou. Zatim da primeni zakonodavstvo koje se odnosi na Agenciju za borbu protiv korupcije, a vraćaju se na to nešto kasnije zašto je ta Agencija za borbu protiv korupcije tako važna, ali to zakonodavstvo mora biti usklađeno sa pravnim tekovinama Evropske unije, sa nekim drugim međunarodnim sporazumom, odnosno konvencijama borbi protiv korupcije, ali i preporukama GRECA.
Reći ću, samo da završimo šta je GRECO, sve to u cilju da Agencija za borbu protiv korupcije bude ključna institucija u preventivnoj borbi protiv korupcije. GRECO je jedna organizacija koja postoji u okviru Saveta Evrope, organizacija država za borbu protiv korupcije. Nju čine sve članice Saveta Evrope i one se bave isključivo analizom stanja korupcije u tim državama članicama ove organizacije i proveravaju usklađenost zakona koji se odnose na borbu protiv korupcije, ne samo zakona, nego i nižih pravnih akata. Dakle, zato su te preporuke GRECO-a važne. Kada je reč o evidenciji korupcije, do sada u istrazi, gonjenju i suđenju slučajevima korupcije podnete su prijeve protiv skoro 9100 lica u posebnim odeljenjima u okviru javnih tužilaštva za borbu protiv korupcije. Sudovi su do sada osudili 332 lica, dakle opet imamo relativnu nesrazmeru između broja gonjenih i broja osuđenih lica, a samo u dva slučaja je naloženo oduzimanje imovine. Dakle, to je tek disproporcija velika u odnosu na ove brojke. Uloga Agencije za borbu protiv korupcije je da ona treba da ima jaču ulogu i veće prisustvo. U smislu, ona treba da izrekne neke mere koje treba da imaju odvraćajuće dejstvo, a one u našem zakonodavstvu nemaju odvraćajuće dejstvo. Takođe, neophodna su stroža pravila o odgovornosti javnih funkcionera u slučajevima koji uključuju sukob interesa. Dakle, to nije već nedostatak Agencije za borbu protiv korupcije, već države koje nije, prosto nema, postoji politička volja da se takva stroža pravila o sukobu interesa usvoje. Ovaj revidirani zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije trebalo je da pruži priliku da se pojača njena uloga, međutim, i mandat koji ona ima u pitanjima prevencije i identifikacije korupcije. Međutim, čini mi se da baš nije u potpunosti ta zamisao ostvarena. Iako institucije koje postoje u Srbiji, a odnose se na prevenciju korupcije, dakle, uglavnom su usklađene. Međutim, šta je problematično sa tim zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije? Taj prvi nacrt uopšte nije bio usklađen sa preporukama ovog GRECO-a, dakle ove organizacije u okviru Saveta Evrope. Onda je početkom ove godine novi nacrt poslat na ocenu sa stručnjakom koji se bavi Srbijom u okviru GRECO-a i kada je on to odobrio, vlada Srbije je odnosno poslala na Skupštinu po hitnom postupku je zakon usvojen. Ali jeste usvojen, jeste usklađen sa tim preporukama, ali opet je usklađen na minimalnom nivou. Dakle, agencija trenutno ima samo 80 zaposlenih na neodređeno vreme. Taj broj ljudi je nedovoljan da bi se efikasno vršila zamisao koju ta organizacija i institucija treba da ima. Dakle, prioritet treba da bude obezbeđivanje resursa za agenciju kako bi ona bila glavni igrač u prevenciji korupcije, kako bi radila na nezavistan i transparentan način, a to sa ovakvim malim brojem zaposlenih i sa takvim relativno ograničenim mandatom nije moguće. Gde danas smo svedoci ove korupcije, dakle, da postoji korupcija, to su javne nabavke, to su infrastrukturni projekti, zdravstvena zaštita, obrazovni sistem, građevinarstvo, prostorno planiranje, ali i javna preduzeća. I sve ovi pobrojani segmenti su veoma podložni korupciji. Nije bilo većih poboljšanja u vezi sa kontrolom i transparentnošću u ovim oblastima, iako su mnogi od ovih oblasti predmet posebnih poglavlja, ovih poglavlja pristupnih pregovora, kao što su javne nabavke, dakle, iako bi trebalo da bude u potpunosti to iskorenjeno, dakle, sve nam ovo govori da je korupcija i dalje veoma prisutna. Na lokalnom nivou, dakle, od korupcije, korupcija mora da se krene eliminacija sa lokalnog nivoa, međutim, agencija je
dobila mandat i dala preporuke lokalnim telima da kakav akcioni plan da naprave i kakva tela, jedno telo za praćenje sprovođenja tih planova za, na lokalnom nivou. Međutim, svega 6 lokalnih samouprava je to učinilo. Dakle, opet imamo veliku disproporciju između želje, mogućnosti, stvarnosti i zakona. Još jedna institucija u tom sklopu borbe protiv korupcije jeste Savet za borbu protiv korupcije. Savet za borbu protiv korupcije treba da ima ulogu savjetnika vlade na ovu temu i treba da bude nezavisan i da aktivno otkriva i analizira slučajeve sistemske korupcije i on to i radi. Ali vlada odbija da sledi njegove preporuke i odbija da ga u potpunosti uključi u pravljanje ovih propisa koji imaju uticaj na korupciju. Dakle, imamo i opet jedan nedostatak. Ovaj drugi zakon koji se odnosi na borbu protiv korupcije, dakle ne na prevenciju, to je onaj zakon o organizaciji nadležnosti, on je predvideo neke specijalizovane organe koji bi istraživali i gonili one koji krše, odnosno koji su optuženi za slučajeve korupcije. U posebnim odeljenjima za borbu protiv korupcije u višim tužilaštvima u Kraljevu, Nišu, u Novom Sadu i Beogradu trenutno je angažovano 44 zamenika javnih tužilaca. Dakle, oni optuženi i osuđeni su procesuirani, dakle, na osnovu zbog postojanja tužilaca koji su obučeni za borbu protiv korupcije i ovih posebnih odeljenja. Dakle, ovaj GRECO, kao što sam rekla, ne analizira samo krovne zakone u oblasti korupcije, već i neke druge zakone. U martu ove godine GRECO je konstatovao da postoji 10 preporuka, da od 10 preporuka o prevenciji korupcije su samo delimično sprovedene, a ti 3 uopšte nisu sprovedene. Prošle godine je taj slučaj bio 7 delimično, 6 uopšte nisu. Dakle, nekakvo malo poboljšanje jeste u toku, ali suština je da Srbija nije na zadovoljavajući način ipak nekih 13 preporuka, postupila u skladu sa 13 preporuka, a jedna od tih preporuka je bila da se, jedna koja je ispunjena, jeste da se usvoji zakon o lobiranju. Taj zakon o lobiranju jeste usvojen na kraju prošle godine, ali su njegovi dometi trenutno vrlo ograničeni. Dakle, i kad se posluša neka preporuka, to vrlo često bude, ne samo u vezi sa korupcijom, nešto što je formalni zakon koji se slabo primenjuje u praksi. Samo za kraju, rekla bih nešto na temu važnosti vladavine prava, ono kako sam počela, tako bih i da završim. Odnosno, vladavina prava na nivou Evropske unije je ugrožena. Dakle, pitanje ocene vladavine prava jeste arbitrarno pitanje. Vladavina prava je narušena i u mnogim državama Unije. Dakle, da li je Unija onda kompetentna da kritikuje nepostojanje vladavine prava kao što se to čini u ovim godišnjim izveštajima? Recimo da jeste, s jedne strane, a s druge strane, u okviru same Unije, postoji nešto, aprila ove godine je Udruženje građana, mislim da sam ranije govorila o tome, podnelo zahtev komisiji kao peticiju, zapravo, pošto postoji ta mogućnost da nekakva udruženja građana donose peticije. Ova peticija se odnosi na to, znači grupa građana traži aktivnije angažovanje Unije u sprovođenju, odnosno da nađe neke adekvatne mehanizme koji bi naterali države da poštuju vladavinu, države članice da poštuju vladavinu prava. I bukvalno dan nakon predaje te inicijative građana, komisija je izašla sa predlogom da moraju da nađu nekakva rješenja za taj nedostatak vladavine prava. Dakle, građani su ipak inicijatori tih ideja koje se predočavaju kao potreba u okviru Unije da se nešto reformiše na planu sankcionisanja, odnosno građani su zapravo tražili da se ili dosljedno primenjuje član 7 gde se kažnjavaju države koje ne poštuju vladavinu prava ili da se napravi neki novi mehanizam.
Kada je već reč o tom članu 7, time bih završila. Dakle, znate da se Poljska i Mađarska nalaze pred političkom suspenzijom zbog nepoštovanja vladavine prava. Dakle, svakako one neće biti suspendovane zato što je procedura ovakva. Dakle, treba 4/5 članica Saveta ministara i jednoglasno u okviru Europskog saveta da se slože države da bi jedna od njih dve bila osuđena. Dakle, u okviru Europskog saveta svakako Mađarska neće glasati za Poljsku, Poljska neće glasati za Mađarsku i to je to. Dakle, automatski ne prolazi mogućnost kažnjavanja niti jedne od njih dve. Desio se jedan interesantan slučaj u sudskoj praksi u okviru Unije, a ima veze sa narušenom vladavinom prava u Poljskoj. Naime, jedan poljski državljanin je uhvaćen u Irskoj po optužnici, pošto postoji oni neki jedinstveni evropski nalog za hapšenje, po optužnici za trgovinu narkoticima, na primjer. Ne znam baš tačno, nije ni važno. Suština je da su Irci njega uhvatili na osnovu tog naloga i onda je Irski sud postavio pitanje Evropskom sudu pravde. S obzirom na narušenost vladavine prava u državi koja traži državljanina, dakle tog dotičnog državljanina, šta oni treba da rade? Da li treba detaljnije da ga procesuiraju ili da ga samo isporuče? Dakle, pitanje je vrlo interesantno zato što to znači da je prvi put postavljeno pitanje Evropskom sudu na temu kršenja vladavine prava jedne države. Dakle, u Poljskoj državi je ugrožena vladavina prava, šta mi da radimo sad sa ovim? Možda niko nije osporio da li je taj čovjek kriv, nego prosto, ali da li će on, ako ga vratimo u Poljsku, imati pravično suđenje s obzirom da je u toj državi narušena vladavina prava? Eto, dokle je taj evropski sistem evropskog prava i sistem standarda, iako počela sam namjerno ovu završnicu u time da jeste narušena, naravno ne postoji u svim državama, ali opet postoji nekakvi standardi u drugim državama koje to posmatraju vrlo neblagonaklono.